Proširenjem liste inovativnih medikamenata za lečenje multiple skleroze koji se mogu dobiti o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje poslednjih godina u mnogome poboljšan kvalitet života obolelih od MS-a. Završeni radovi na izgradnji novih prostorija Leskovačkog udruženja roditelja i nastavnika Partnerski za obrazovanje, koje već godinama pruža podršku deci osobama sa invaliditetom. Savjetovalište za mlade Doma zdravlja u saradnji sa Leskovačkim kulturnim centrom danas započelo seriju aktivnosti na razne teme sa mladim srednjoškolcima. Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Jovana Stiljković. Proširenjem liste inovativnih medikamenata za lečenje multiple skleroze koji se mogu dobiti o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje poslednjih godina, u mnogome je poboljšan kvalitet života obolelih od MS-a. Ipak, jedan od najvećih problema sa kojima se oboleli od multiple skleroze i dalje suočavaju je nemogućnost pronalaženja posla, ističu u MS Udruženju Jablaničkog okruga povodom obeležavanja 30. maja Svetskog dana multiple skleroze. Ovogodišnji slogan je Moja dijagnoza multiple skleroza. Pored proširenja liste inovativnih lekova za lečenje MS-a, u posljednje 4 godine povećan je i broj pacijenata kojima su ovi medikamenti dostupni o trošku države, ističu nadležni u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Oni podsjećaju da je pored savremene terapije važna i savremena oprema, poput magnetne rezonance koju je dobilo nekoliko zdravstvenih ustanova u Srbiji, među kojima je i Leskovačka bolnica. Za Republički fond za zdravstveno osiguranje će stavljanje inovativnih lekova na listu i dalje biti prioritet. Zdravstveni sistem, sa druge strane, je dinamičan sistem, tako da javljaju se stalno novi lekovi za istu bolest, za isti oblik multiple skleroze se javljaju novi inovativni lekovi, tako ćemo se mi truditi da idemo u korak sa drugim zemljama, kao što smo i dostigli mnoge zemlje Evrope u lečenju pacijenata. MS Udruženje Jablaničkog okruga broji blizu 80 članova koji su povodom obeležavanja Svetskog dana multiple skleroze organizovali različite aktivnosti. Cilj je ukazivanje na važnost blagovremenog uspostavljanja dijagnoze nakon pojave prvih simptoma, kako bi terapija bila delotvorna, a bolest se zaustavila. Ovogodišnja tema kampanje jeste Moja dijagnoza multipla skleroza, što podrazumeva da se mnogo više priča o samoj dijagnozi multiple skleroze, da oboleli pričaju mnogo više, da se pozovu lekari na edukacije kako bi se prosto ta dijagnostika poboljšala još više i kako bi se na lakši način postavila dijagnoza, kao i to da se pozivaju svi poslodavci da pruže šansu osobama obolelim od multiple skleroze. Kada je u pitanju zapošljavanje, oboleli od MS-a se i dalje suočavaju sa različitim predrasudama poslodavaca, zbog čega je mali broj u radnom odnosu. Mnogo veći broj je ostao u invalidskoj penziji. Imamo samo par obolelih koji su radno angažovani, ali to naravno nije... Imamo osobe koje su završile fakultet i koje ne rade u svojoj struci, naravno, već rade neke druge poslove, i ja stvarno ovim putem apelujem na sve poslodavce da pruže priliku osobama obolelim od multiple skleroze, jer se sada sa dijagnozom multipla skleroza živi jedan potpuno normalan život. Prema zvaničnim podacima, u Srbiji se broj obolelih od multiple skleroze kreće od 9 do 12.000. Završeni su radovi na izgradnji novih prostorija Leskovačkog udruženja roditelja i nastavnika Partnerski za obrazovanje, koje već godinama pruža podršku deci osobama sa invaliditetom. Zvaničnom otvaranju ovog objekta prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave. Novi objekat koji se nalazi u ulici Rade Končara 2 u Leskovcu prostire se na površini od preko 70 kvadratnih metara. Ova investicija će omogućiti nesmetani rad udruženju u narednom periodu u cilju pružanja podrške osobama sa invaliditetom i njihovim porodicama. Novi prostor to omogućava. Nesmetanu pristupačnost deci u invalidskim kolicima, ali i nesmetan rad
na primjer našeg fizioterapeuta, sa novim razbojem za učenje hoda. Savetodavnu terapijsku podršku pružaće tim stručnjaka, logoped, defektolog, fizioterapeut, pedagog, readukator, psiholog i medijator. Naša dalja očekivanja je da ćemo pronaći način da lični pratioci budu prepoznati kao važna karika kontinuiteta kvaliteta pružanja usluge i da će ih prepoznati kroz zakon kao profesiju u kojoj mi, grad i država, puno ulažemo kroz obuke i iskustvo koje stiču kako bi imali staž i primanje u kontinuitetu tokom cele godine. Govoreći o projektima Udruženja Partnerski za obrazovanje koje podržava lokalna samouprava, Aleksandra Stojanović, članica gradskog veća, podsjetila je na uslugu lični pratilac deteta kojom je obuhvaćeno 46 mališana. Grad Leskovac je ovu uslugu podržao sa 36 miliona dinara. Kao što smo imali priliku da čujemo od gospodina Ilića, i drugi projekti ovog udruženja su podržani, a pored toga grad Leskovac kao odgovorna lokalna samouprava koja vodi računa o svakom pojedincu i o potrebama svakog pojedinca je i u ovoj godini podržao i druga udruženja iz oblasti socijalne zaštite. Inače, za oblast socijalne zaštite ove godine iz gradske kase izdvojena suma od preko 502 miliona dinara. Danas je iz budžeta grada Leskovca isplaćena suma od 6 milijona 923.000 dinara za jednokratnu pomoć porodiljama, zatim školi za tekstil i dizajn za troškove u oblasti obrazovanja, kao i za troškove udruženja iz oblasti socijalne zaštite i Crvenog krsta, saopštavaju iz kabineta gradonačelnika. Iznos od 2 milijona 80.000 dinara isplaćen je na ime jednokratne pomoći za 84 porodilje. Školi za tekstil i dizajn isplaćen je iznos od skoro 3 miliona 229.700 dinara za izvedene radove na sanaciji toaleta i nabavku opreme za školski objekat, dok je za troškove u oblasti obrazovanja, zatim udruženja MNRO i Crvenog krsta, ukupno isplaćen 1.673.400 dinara. Grad Leskovac kontinuirano sprovodi mere podrške porodicama sa decom u koje spada jednokratna pomoć za porodilje, podržava obrazovne institucije, vodi računa oblasti socijalne zaštite i redovno isplaćuje sve svoje obaveze, zaključuje se u saopštenju. Savetovalište za mlade Doma zdravlja u saradnji sa Leskovačkim kulturnim centrom od danas je započelo seriju aktivnosti na razne teme sa mladim srednjoškolcima. Danas je to bio razgovor o polnom sazrevanju mladih, a uključeni su bili i vršnjački edukatori. Svako od učesnika današnjeg razgovora mogao je da nakon odgledanog dokumentarnog crtanog filma napiše pitanje na papiriću, a stručnjaci i vršnjački edukatori su bili u prilici da daju odgovore mladim srednjoškolcima. Današnjem razgovoru prisustvovali su đaci iz tri leskovačke srednje škole, medicinske, ekonomske i škole za tekstil i dizajn. Ovo je film o polnom sazrevanju mladih. Dakle, to je taj sad period otprilike negde više razredi osnovne škole i srednja škola kada se događaju neke mnoge promene koje često mogu i da uznemire mlade, tako da je ovo jako bitno zbog toga što oni razumevanjem ove teme i promena mogu da ublaže taj strah, da bolje razumeju svoje telo i da se na taj način bolje ophode prema sebi. Prilike, rekla bih, možda i 50% mladih kreću taj put, polovina od njih možda čak i ne znaju šta se ulažu i većina od njih ulazi u polne odnose bez zaštita i bez svega toga, pri tome ne vode razgovore sa svojim roditeljima ili sa bilo kim o tome, nego uglavnom sa prijateljima. Tako da mislim da ovo je jedan od boljih načina da se drugima da prilika da znaju šta i kako da rade, da prepoznaju neke bolesti, neke mane, neke vrline. Kako rastemo i godinama ćemo sve više i više da se susrećemo sa u stvari situacijama gde će nam ovo znanje biti potrebno. Tako da mislim da ne samo drugari koji su došli sada, već svi trebaju da pogledaju nešto ovako i da se obrazuju na ovu temu. Polno sazrevanje mladih kao prva od tema je i najtraženija, smatra Ivana Stanković iz Savetovališta za mlade dečijeg dispanzera u Leskovcu. Jako malo dece otvoreno priča o tome sa svojim roditeljima, odnosno malo roditelji sa svojim decom otvoreno na tu temu.
Ovo je sad, to se zavisi od odraslih, od toga kako se sve ko osjeća vezano za tu temu i zbog toga radimo i ovako malo u nekom širom krugu da dobiju prave informacije, da to ne bude zasnovano na onome što mogu da nađu na medijima ili ono što im drugari kažu ili što će pročitati u nekom časopisu. Tako da ovo su jako značajni u stvari susreti i iza toga su oni uvek jako zahvalni na svim informacijama koje dobiju i nekako uvek je to dobro je sad znam. Današnji razgovor bio je u Medija centru LKC, a svakog posljednjeg četvrtka u mesecu u 12 sati i u buduće će biti organizovani slični susreti sa mladima na različite teme. U nastavku panorame saznaćete koji po redu majski likovni salon je sinoć otvoren u galeriji Leskovačkog kulturnog centra i kako nas vreme očekuje narednih dana. Javno-komunalno preduzeće Vodovod Vlasotince obaveštava korisnike da će na osnovu saglasnosti Skupštine opštine nove cene usluga uvećanje za 14,58% stupiti na snagu od junskih računa, odnosno doći će na naplatu u julu. Kubni metar vode za domaćinstva će iznositi 100,62 dinara, a za pravna lica 170,46, dok će kanalizacija po kubiku do juna za domaćinstva iznositi 36,32 dinara, a za pravna 67,8. Naknada za merno mesto iznosit će 55 dinara. U vodovodu savjetuju potrošače da nakon dobijanja računa za maj tekuće godine uporede stanje sa vodomera sa fakturisanim stanjem na računu, kao i da se u slučaju odstupanja jave upravi preduzeća u službu obračuna i naplate, Trgoslobođenja 9, prvi sprat ili putem mail adrese ovog preduzeća. U galeriji Leskovačkog kulturnog centra sinoć je otvoren tradicionalni 28. majski likovni salon. Ovogodišnja nagrada pripala je likovnom umjetniku Miodragu Mišku Petroviću za akvarel Enigma 29 iz 2023. godine. Odluka žirija o nagradi doneta je jednoglasno. Likovni umjetnik Miodrag Miško Petrović završio je Akademiju likovnih umjetnosti u Beogradu u klasi Stojana Ćelića. Član je ULUS-a, njegova dela nalaze se u mnogobrojnim galerijama u zemlji i inostranstvu. U obrazloženju žirija kaže se da Miodrag Miško Petrović na inventivan način metaforički govori o složenom tkivu unutrašnjih bića čoveka, satkanom na sadejstvu svesti i podsvesti stečenog kulturološkog iskustva i lične intuitivnosti. Postupkom koji je istovremeno minuciozan i meditativan, umetnik vizualizuje enigmatični princip delovanja misli i osjećanja, stvarajući delo uzbudljive likovnosti duhovnog predznaka. Na konkurs ovogodišnjeg 28. majskog likovnog salona pristiglo je 37 radova, a žiri u sastavu Dragana Kovačić, Milica Todorović i Srđan Marković za izlaganje je selektovao 31 rad 27 umetnika. Salon koji već dve godine ima karakter nacionalnog otvorio je Srđan Marković, član žirija. Salon pokazuje baš dobrim delom svu različitost likovnih poetika koje egzistiraju na likovnoj sceni Srbije i to na najbolji mogući način i okuplja stvaraoce koji se odupiru zlome vremenu, vremenu koje nije naklonjeno ničemu, pogotovo ničemu kreativnom. Leskovačka publika izložbu će moći da vidi do 25. juna. I da pogledamo kakvo nas to vreme očekuje narednih dana. U petak promenljivo i nestabilno, smenjivaće se sunčani intervali i pojave kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Vetar slabe umereno u brdsko-planinskim predelima, povremeno i jak južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 11 do 17, a najviše od 25 do 28 stepeni.
usled očekivane biometeorološke situacije, kardiovaskularnim bolesnicima kao i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost. Promenljivo raspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja su mogući kod meteoropata. Neophodna je dodatna pažnja učesnicima u saobraćaju. I prvog dana vikenda, u subotu, promenljivo i nestabilno, smenjivaće se sunčani intervali i pojava kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Vetar umeren, povremeno i jak jugozapadni, uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 12 do 19, a najviše od 26 do 30 stepeni. I za nedelju meteorolozi najavljuju promenljivo i nestabilno. Smenjivaće se sunčani intervali i pojava kiše ili pljuskova sa grmljavinom koji lokalno mogu biti intenzivniji. Vetar slab i umeren, u planinskim predelima povremeno jak zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviše od 27 do 30 stepeni. Prema prognozi vremena za narednih 5 dana, od 3. do 7. juna promenljivo oblačno, toplo i nestabilno. Najviše dnevne temperature od 27 na severozapadu do 32 stepena na jugoistoku Srbije. Sledi još jednom pregled najvažnijih vesti. Proširenjem liste inovativnih medikamenata za lečenje multiple skleroze koji se mogu dobiti o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje poslednjih godina u mnogome poboljšan kvalitet života obolelih od MS-a. Završeni radovi na izgradnji novih prostorija Leskovačkog udruženja roditelja i nastavnika Partnerski za obrazovanje koje već godinama pruža podršku deci osobama sa invaliditetom. Savjetovalište za mlade Doma zdravlja u saradnji sa Leskovačkim kulturnim centrom danas započelo seriju aktivnosti na razne teme sa mladim srednjoškolcima. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledalci, panorama je završena. Ostanite i dalje uz program Televizije Leskovac. Prijetno večer.